Jedan od oblika prevencije od zaraznih bolesti jeste informisanje i upoznavanje građana sa kojih izvora preti moguća zaraza. Edukativnom radionicom koja je danas održana u tehničkoj školi Nikola Tesla u Šidu, aktivistkinje Crvenog krsta upoznala su učenike sa mogućim izvorima zaraze HIV i načinu kako se prenosi. Ovom prilikom prikazan je film Dečko koji se stideo, obavljen je razgovor u kojem su učenici mogli pitati o nepoznatim pojedinostima, a nakon toga podeljene su brošure. Značaj ove akcije u stvari bio da se podigne svest o obeležavanju 1. decembra, tačnije Međunarodnog dana borbe protiv SIDA. I SIDA kao jedna jako ozbiljna bolest i koja pogađa isto tako kako mlade, tako i stare. Pokušavamo preko Crvenog krsta u saradnji sa Domom zdravlja da podignemo svest o ovom problemu. Šta su mladi danas čuli? Mladi su danas čuli o tome kako se prenosi virus HIV-a, o tome šta je SIDA, na koji način, kako ne može da se prenese i osnovne preventivne poruke. Edukativna radionica organizovana je povodom Svetskog dana borbe protiv SIDA, a koji se obeležava 1. decembra. U Srbiji, prema procenama, ima 3500 ljudi koji imaju HIV, ali trećina njih ne zna da je inficirana jer nema nikakve manifestacije. Testiranje je jedini način da se sazna da li je neko zaražen.